Crnoj Gori su potrebne jake institucije, nekorumpirani funkcioneri, odgovorni rukovodioci i jako građansko društvo, a uz to su potrebni i održivi zakoni, poručeno je na današnjoj konferenciji sprječavanje korupcije javnih funkcionera u organizaciji NVO MANS. Direktorica MANS-a Vanja Ćalović-Marković pitala je, ako svi podržavaju borbu protiv korupcije, zašto onda funkcioneri sami sebe ne ograniče i ne kriminalizuju nezakonito bogaćenje. Ćalović ističe i da je zakon o sprečavanju korupcije, koji je usvojen prethodne nedjelje, gori od prethodnog i da od promjene režima jedine konkretne i ozbiljne rezultate ima specijalno državno tužilaštvo. Danas konačno imamo tužilaštvo koga se ne boje novinari i nevladin sektor, nego ga se plaše kriminalci. I to je jedino što nam daje nadu i energiju da se borimo, da jedna po jedna institucija počinje da daje takve rezultate. Zato sam vrlo zabrinuta zbog izmjena tužiločkih zakona. Donošenje tog tužiločkog zakona dovelo do oslobađanja tužilaštva. I mislim da su izmjene tužiločkih zakona svilen gajten za glavnog specijalnog tužioca. Jer je dovoljno da jedan član tužilačkog savjeta podnese ostavku i da se većina vrati nereformisanom tužilaštvu. Glavni specijalni tužilac Vladimir Novović istakao je da je saradnja između institucija, nevladinog sektora i šire javnosti ključna za uspjeh. Korupcija urušava demokratiju. Države i društva čini siromašnijim nego što to jesu. Marginalizuje pojedinca i društvenu zajednicu, utiče na povjerenje pojedinca u demokratske procese, što je posebno značajno za države kao što je naša Crna Gora, koja pledira da postane država vladavine prava. Javni funkcioneri su ogledalo društva, a korupcija je najveća pošast koja razara jedno društvo, istakao je na konferenciji potpredsjednik vlade Aleksa Bečić. Da ne dozvolimo da nam se nikada više desi, da imamo najodgovornije funkcionere, neke koji su već u određenim pravosudnim postupcima priznali da su šefovi ili članovi organizovanih kriminalnih grupa, ili one druge koji su danas na optuženičkim klupama. Direktorica MANS-a Ćalović-Marković na kraju je istakla da je, pored brojnih anomalija, raduje javno obećanje premijera Milojka Spajića da će izmjene zakona o sprečavanju korupcije biti upućene u proceduru čim dobijemo mišljenje Europske komisije.